رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Bitno je da s vremena na vrijeme napomenemo na jedan od bitnijih, kako je ulema to svrstala, jel, u kategoriju srčanih ibadeta ili dijela srca, a to je zahvalnost Allah. Iz više razloga kojima ćemo, ako Bog da, spomenuti, jel, u toku izlaganja. Mi smo svjedočili u svome životu dosta puta šta znači i kako izgleda kada čovjek izgubi neku blagodat. Svjedočili smo i u ovom zadnjem periodu i dosta smo govorili jedni drugima i treba da govorimo. Svjedočili smo da neke stvari koje mi možda nekada smatramo da nam moraju biti omogućene, I da je to nešto što je neminovno, ne može nam biti uskraćeno, svjedočili smo da smo privremeno izgubili. U ovim vanrednim okolnostima koje smo živjeli, svjedočili smo da nekad u određenom periodu nam je bilo uskraćeno kretanje. Bilo nam je uskraćeno obavljanje džume namaza, obavljanje dnevnih namaza u džami, obavljanje, jel tako, drugih ibadeta u džami. I dan danas još nismo, da kažemo, jel tako, u potpunosti izašli iz takve situacije i još se namaz obavlja, da kažemo, jel ono kako kažu stručno, uz, jel, određenu distancu klanjača od metar i pol ili dva. Da nam je neko govorio prošle godine ovo doba, nama bi ta priča bila smiješna. Jel tako? Zar može biti da ja ne mogu otići u džamiju? Zar može biti policijski čas da ja ne mogu izaći svoje kuće prohodati? Zar može biti da ja s nekim ne mogu negdje sjest, stat, da se ne mogu s nekim rukova, da se ne mogu s nekim zagrlit i tako dalje, i tako dalje. A onda smo sve to mi doživjeli. Na svojoj koži. Pazite, mi kad čitamo neke stvari u historiji, to nekako uvijek nama izgleda, ono, jes, to je mi to, ono, nekako i pročitamo, desilo se, ali ne možemo mi to, da kažemo, 100% shvatiti, nego kao onda kad doživimo. Da smo čitali, bila u muslimani, jel, među muslimanima, muslimanske zajednice, specifična situacija, bile džamije. Sad smo mi, malo se čačkalo po historiji, pa se našlo da su bile u tom periodu džamije zatvorene, pa tad nisu mogli klanjati džumu, pa iščačkalo se dosta tih situacija. Ko je o tome nekad, jel tako, istraživao i neko govorio? Ali drugačije je kad doživimo. Sloboda, jel tako, o koju mi često puta je zaboravimo koliko smo slobodni i koliko slobodu uživamo. Kad uskrate, ili kad nam bude uskraćeno, znači jedna najobičnija stvar, ne možeš izaći kad ti hoćeš iz svoje kuće. Jel, u određenim periodima možda i smiješna situacija, ali eto, stvarno. Pa djeca nisu mogla da izlaze iz kuće. Niste mogli uzeti svoje dijete i prošetati sa njim. Tako? I koliko je takvi, jel tako, stvari koje smo, mogli ste da, nismo mogli da se bavimo onim mnogim aktivnostima koje smo imali običaj da radimo i tako dalje. Spomenuli smo, znači, kad je u pitanju, jel tako, lične prostorije u kojima organizujemo aktivnosti, doživjeli isto da imamo pa nemamo. I što šta nešto. Zbog toga je bitno. A vidimo i gledamo oko sebe mnogo ljudi kojima je uskraćeno mnogo toga.
mi vjerovatno poznajemo svako od nas ljude koji su nekad bili redovni džematlije u džami i onda ih je bolest omela i ne mogu više da dolazi. Vjerovatno znamo ljudi koji su redovni postači bili i onda ih je bolest omela da ne mogu više da posti. I mnogo štošta. Sigurno poznajemo ljudi koji su imali svoje nekakve privatne biznise, zarađivali dosta, živili dobro, vozili dobra auta i tako dalje, i onda odjednom su sve to izgubili. Vjerovatno znamo ljudi koji su imali vid zdravi, gledali, onda zbog bolesti ili nesreće ili šta ja znam su to izgubili. I koliko je takvi situacija. Mi u svakom momentu, u svakom trenutku, braće, ono što je bitno za vjernika, da bude svjestan Allahovi blagodati, za koje naš gospodar kaže la tuhsuha, nećete im biti u stanju sve nabrajati. Da ih sad jednu po jednu, što kaže taksativno, nabrajamo, nećemo biti u stanju da ih sve nabrajimo. Koliko ih imamo? Svako od nas. A islamska ulema kaže da je jedan od srčanih ibadeta, zahvala Allahu, bitno zato što se za njega veže još drugi srčani ibadeti, poput zadovoljstva sa Allahovim određenjem i onom što mu je Allah odredio. Ljubav prema Allahu, odakle se znači gaji, jača i rađa ljubav prema Allahu. Oslonac sa Allaha, strahu Allaha, nada. Sve su to ibadeti koji se vežu šta za djelo srca, zahvalu. Pa čak kažu islamski učenjaci, kaže i gospodar je sebe opisao ovom osobinom, pa kaže fe inna Allahe šakirun alim, pa Allah je, doista je Allah zahvalni sveznajući, inna Allahe gafurun šakur, onaj koji mnogo prašta, onaj koji je mnogo zahvalan, vallahu šakurun halim, onaj koji je mnogo zahvalan i onaj koji je blag. I zahvala se spominje otprilike kako se navodi u 70 ajeta. Ili na 70 mjesta. Zašto nam je bitno da govorimo i da uvijek imamo na umu? Mi smo svjesni da rob koji je zahvalan Allahu ima lijepo mišljenje o svome gospodaru. Gaji ljubav prema njemu. Zadovoljstvo prema njegovom određenju. A isto tako, naš gospodar nam jasno govori da ukoliko budemo zahvalni, da će nam davati i više. I zato islamska ulema i kaže da je jedan od razloga da potraji Allahova blagodat jeste i to da je čovjek zahvalan na toj blagodati. Kaže, sjetite se, kada je vaš gospodar obznanio, ako budete zahvalni, ja ću vam sigurno još više dati. A ako budete nezahvalni, pa uistinu je moja kazna žestoka. Isto tako gospodar obećava da će nagraditi zahvalne. Ovo se nazije šakirin, ovo se jezi Allahu šakirin, i Allah će nagraditi zahvalne i mi ćemo nagraditi zahvalne. A islamska ulema kaže da je jedan od ciljeva iblisa prema čovjeku jest da ga učini nezahvalnim. Nezahvalnim. Iz kojeg razloga? Pa kao što zahvalnost rađa druge osobine, zadovoljstva, ljubav prema Allahu i tako dalje, nezahvalnost rađa, je li tako, suprotno toga, čovjeku, što bi mi rekli, mrzovolju, jel tako, nezadovoljstvo, srdžbu nekakvu, jel tako, prema gospodaru i tako dalje. I zato mi imali smo vjerovatno priliku u svom životu da vidimo ljudi koji iz te nezahvalnosti daju sebi za pravo da nekad
i prigovore na ono što im je Allah odredio. A u Kur'anu stoji i kaže وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِ الشَّكُورِ, a malo je onih mojih robova koji su zahvalni. Pa kaže Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu je jedne prilike čuo čovjeka da dovi Allahu, kaže učini me od malobrojnih. Pa ga je pitao zašto doviš tu dovu. Pa kaže zar nije u Kur'anu rečeno وَمَا آمَنَ مَاهُ إِلَّا قَلِيلٌ, sa njim je samo malo povjerovalo, malobrojni. Pa kaže وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِ الشَّكُورِ, malo je onih koji su zahvalni. Pa kaže وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُطَاءِ يَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ. Pa kaže ne čini, mnogi ortaci čine nepravdu jedni drugima, ne čine jedino oni koji vjeruju i rade dobra djela, a takvih je malo. I opet se takvi opisuju sa malobrojnošću. Pa kaže jel Omer radijallahu anhu potvrdio je jel odobrio odnosno tu taj njegov postupak. Jedan od ciljeva stvaranja čovjeka jeste i zahvalnost Allahu. Allah izvodi iz stomaka vaših majki, vi ništa ne znate. I daje vam sluh i vid i razum da biste bili zahvalni. Svakako da kad govorimo o zahvalnosti kao i određeni drugi ibadeti, tu imamo, da kažemo, lančanu reakciju. Imamo od dijela srca, jezika i udova. Jel, vanštine, onih dijela koji se vidi. Mi smo svjesni da jezik govori ono što je u čovjekovom srcu. A dijela potvrđuju ono što jezik govori. Tako bi trebalo da bude, jel tako? Znači, to je jedna lančana. Ako je čovjek iskren i ako istinski vjeruje, to će potvrđivati sa svojim jezikom, a onda sprovesti u praksu. Jedan od najboljih vidova zahvalnosti jeste da čovjek one blagodati kojima Allah podari troši u pokornosti njemu. Znači, svoj imetak, svoje vrijeme, svoje zdravlje, svoje mogućnosti troši u pokornosti Allahu. Odnosno ono što bi mi rekli na hizmetu Allahovi vjeri. A isto tako da onim blagodatima koji posjeduje pomaže drugim ljudima. I vidite, to je nekad, jel, kad govorim o dunjaličkom smislu, tako stvari nikad nisu u tom kontekstu poredane. Gospodar podari čovjeku blagodat. Znači, podari mu blagodat u kojoj on uživa. I onda on s tom blagodati uradi hajer nešto što voli njegov gospodar. Da li s tom blagodati hizmeti i badeti njemu, pa ga on nagradi na to, za to. Podari mu blagodat, pa on tu blagodat uživa u njoj, pa zahvali gospodaru, odnosno bude pokoran njemu, i on ga opet šta za to nagradi. Druga stvar, ako čovjek je dobročinitelj i pomaže ljudima, još na dunjaluku ljudi govore lijepe stvari. Vidite, on ima blagodat, uživa u njoj. Pomogne nekome, pa ga Allah nagradi za to. Pa onda ljudi pričaju dobro o njemu. I opet se to dobro vraća njemu. I kad sam sve to bude zahvalan gospodaru, on ga nagradi. I tako je u poznatom, jel, onaj hadis koji ste često puta čitali kod Buhari, imam Buhari, kaže da je čudna stvar vjernika, jel tako? Sve što se desi za njega dobro. Ako ga zadesi dobro, on zahvali Allahu pa bude nagrađen na to. Pogledajte u ovom našem praktičnom slučaju. Neko je radio i davao, ulagao trud
da napravi neki hajr, da obezbijedi prostor gdje će se muslimani družiti u ime Allaha. I on će biti nagrađen za to. A sve što je uložio, to su opet blagodati od Allaha. Da li je imetak, da li je vrijeme, da li je zdravlje i sposobnost. Jel' tako? Bolestan čovjek nije u stanju. Uradio je blagodatima koje je Allah dao, pa će ga nagraditi za to. Pa je zahvalan gospodaru na tome, pa će ga nagraditi za to. I svako dobro koje se uradi tu, opet će mu gospodar nagraditi. I vidite, jedno djelo u kojem učestvuje 100 ljudi, nikom neće manjkati nagrade. Fond nagrada se povećava. Ne umanjuje se jel ono što nagrađeni dobijaju, nego fond nagrada je veći. Sve što je više ljudi, fond je veći i svi uzimaju svoj dio koji nije ni u jednom momentu umanjen. I zbog toga, i naravno, kad kažemo, kad čovjek bude zahvalan na svemu tome, svome gospodaru, on ga na tome nagradi. Kaže, stvari koje pomažu na zahvalnosti Allahu jeste da se prisjećamo Allahovih blagodati. I zato mi u tome pomaže, jel, ono što je savjetovao Allahu poslanik alejhi selam, da u dunjalku gledamo onog ko je ispod nas, jer ta čovjek osjeća zadovoljstvo, jel tako, pa je zahvalan Allahu na ovome što ima, a mnogima je to uskraćeno, pa mu Allah olakšava šta da, jel, na taj način da mu bude zahvalan. Znači da čovjek razmišlja o blagodatima. Zašto šeitan uvijek nama napominje stvari koje nam manjkaju, stvari koje nam fale? Zato da jednostavno probudi to nezadovoljstvo. Jer ako se mi sjećamo stvari koje nedostaju, javlja se nezadovoljstvo i mi zaboravimo ono što imamo. Koliko nas se uspije sjetiti, prođe mu dan, a ništa ga ne boli, i da sjedi na kraj dana i kaže, ja Rab, danas nisam deverao ni sa čim. Nije me bolio zub, nije me bolila glava, nije me bolio prst, ništa, nisam imao problema sa pritiskom, nisam s ovim, nisam s onim. Koliko? Najobičnija stvar. A onda kad se razbolimo, jel da, kad počnemo razmišljati, kako je meni bilo dobro dok se ja nisam razbolio, šta sam sve mogao da uradim? Jel tako? Ili kad ne možete da stanete, boli vas noga, da hodate, da sjedite, ili šta ja znam, nekad se mučimo, ne možeš klanjati namaz kako treba. Sjediš, stojiš, sjediš na stolici, ne možeš da abdestiš. Koje su tu muke? Pa gledaš, ako je problem da, šta ja znam, da čekaš kraj jednog namaskog vremena pod abdestom, da s jednim abdestom dva namaza, jer ti je problem za svaki namaz abdest, tako dalje. Onda kad si zdrav, 10 puta kad si i ne osjetiš, 10 puta uradiš jedan test i badet i za njeg budeš nagrađen. Naravno, da budemo svjesni da ćemo biti pitani za te blagodati, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذِنَ عَنِ النَّعِيمِ u suri At-Takathur, jer zatim ćete sigurno toga dana biti pitani o svim blagodatima i da budemo svjesni da ukoliko budemo zahvaljivali Allahu, da ćemo i biti nagrađeni, a da će Allah povećavati te blagodati. Prošlo je pola sata, mislim da je dovoljno, pošto će još nešto ima ovaj slatki dio. Molim gospodara da nas pomogne i učvrsti na putu dobro. Ahadavan, alhamdulillah, rabbil alamin, sallallahu alejhi ve sellem.